Nemojte mi zameriti ako nešto pogrešim zbog svog emotivnog stanja, ne zato što sam slomljen, već naprotiv. Ojačan svim ovim, želim da vam kažem da moje poreklo i buduća pokoljenja ne dozvoljavaju da budem neko drugi. Da budem nešto što nisam, da radim nešto protiv sebe. Ja sam rođen ovde. Moja porodica koju neizmerno volim je ovde. Ovde je sve moje. I nema te cene kojom se to može prodati, niti ucene kojom se to može predati. Želim da se zahvalim svima, i znanima i neznanima, na podršci koju mi pružaju od juče i na svim iskrenim osjećanjima, jer mi to mnogo znači, da iz ovoga izađem još bolji i jači nego što sam možda bio. Želim da se zahvalim mojoj porodici, što mi čvrsto drži taj temelj i stub ljubavi prema svemu što je sveto i iskreno. Želim da se zahvalim svojim rođacima, kolegama i prijateljima koji su mi potvrdili taj osjećaj pripadnosti u narodu koji mi niko ne može oduzeti. Želim da se zahvalim mojoj državi Srbiji i predsjedniku Aleksandru Vučiću na svim rečima i delima prema meni lično koje mi još više ugrađuju ponos našeg postojanja. I na kraju, želim da vam kažem da ja neću da budem deo laži, već deo istine i ja od danas više ne želim da budem pripadnik kosovske policije zato što hoću svetla čela i čista obraza da izađem pred Božji sud.